Prije svega, htjela bih da čestitam ekipi gimnazijalaca zato što su izvanredna ekipa po borbenosti i svaka im čast na tome, fair play igri takođe. Bilo je jako teško, bilo je jako naporno i mislim da je ovdje presudila želja, generalno želja, a ove trojke, sve je to timski. Sve ide iz odbrane i mislim da smo u odbrani uradili jako veliki posao i u posljednjoj četvrtini, u trećoj, a i u produžecima.